Izgradnja parka i igrališta u užem centru Ruskog sela započeta je prošle godine, nastavljena je i ove. Projekat ima tri faze, a započet je sadnjom školske šume pre godinu dana, podsjetio je Dušan Marjanović, predsjednik mesne zajednice Rusko selo. Prva faza je predviđena sa, evo kao što možete da vidite, jednim delom kolskog druma do bunara seoskog. Urađen je trim staza je kompletna urađena, s tim što ćemo za sljedeću godinu ostaviti samo da se naspe malčom, pošto će biti malč podloga. Urađeni su 7 parking mesta, sam prilaz parku, nešto od strane mesne zajednice, ogledali smo se na grad Kikindu i na ono što je urađeno u kružnom toku, novom kružnom toku prilazu gradu, a to je natpis sam Ruskog sela će biti ispred samog parka instaliran. Sljedeće godine nastavit će se ulaganje u ovaj prostor. I dva dečija igrališta, jedno igralište za mlađi uzrast, jedno igralište za stariji uzrast i imat ćemo jedan plato koji će biti predviđen za one koji vole da vežbaju, a to je fitness na otvoren. Samo idejno rješenje je negde blizu 30 miliona dinara vrednosti, ali kako vreme odmiče, tako naviru neke nove ideje i uvek se to neko idejno rješenje i dopunjava. Tako da ja verujem da će taj iznos biti malo viši od onoga što je i projektovano u samom startu. Za sada u ovoj prvoj fazi uložili smo više od 7 miliona dinara. Sredstva su obezbeđena iz gradskog budžeta, a park će se nalaziti na površini od 2,5 hektara. Gradilište i školsku šumu obišao je i član gradskog veća Stevan Ilišić. Po planu i programu gradskog sekretarijata za zaštitu životne sredine školske šume ovde u Ruskom selu u prethodnom periodu u saradnji sa osnovnom školom u Ruskom selu smo zasadili oko 200 sadnica. Pored ovog parka, školske šume imamo i u drugim selima poput Iđoša, Topole, Novih Kozaraca i na više lokacije u gradu. Do kraja godine je u planu u Nakovu najverovatnije da takođe zasadimo školsku šumu. Tokom jesenje sadnje biće zasnovano 15.000 stabala vetrozaštitnog pojasa na atarskim putevima od mokrina ka Padeju. Novac u iznosu od 12 miliona dinara za pošumljavanje odobren je od Ministarstva zaštite životne sredine.